Početkom decembra Evropska komisija izašla je sa dokumentom adresiranim na Vašington. Reč je o strategiji nove transatlantske agende odnosa između Evropske unije i SAD, kojom se iz ugla Brisela definišu prioriteti budućih zajedničkih akcija. U četiri tačke, od pandemije COVID-19, zaštite planete i saradnje u oblasti tehnologije, trgovine i standarda, do saradnje za bezbedniji i demokratski svet, Brisel, kako kažu sagovornici Glasa Amerike, redefiniše odnose Amerike i Evrope nakon politike koju je vodio odlazeći predsjednik Donald Trump. Oni hoće da se pripreme za novu Bidenovu administraciju i da postave važne stvari od početka, znači od januara kada Bidenova administracija preuzme Belu kuću i američku vladu, znači State Department. Od tog trenutka oni žele da resetuju odnose, s tim što odnosi se objektivno neće vratiti na nivo iz 2016. Ali uzimajući u obzir šta se desilo protekle 4 godine, da pokušaju da obnove taj transatlantsku sponu. Mislim da se ipak radi o redefinisanju odnosa. Mislim da su odnosi bili u toj meri poremećeni da je redefinisanje neophodno. I to se može i videti pažljivim čitanjem ovog dokumenta. Ovde su se javile mnoge teme koje i nove teme, pre svega COVID, pandemija COVID-a, kao vrlo važna tema koja je na prvom mestu. U odeljku o borbi za demokratski svet nabrojane su neuralgične tačke koje bi Brisel i Vašington trebalo partnerski da rešavaju, a uz Kinu, Rusiju, Iran i druge izazove, negde pred kraj pominje se i Zapadni Balkan i tu se kaže da su bliska koordinacija Brisela i Vašingtona važni u okviru dijaloga Beograda i Prištine kojim posreduje EU. To što je pomenuto, ja lično mislim da je to dobro, ali to uopšte ovde nije razrađeno. To je prosto lista namera, lista ponuda u stvari, lista ponuda Evropske unije Sjedinjenim Državama. Da ne bismo imali situaciju kao što je bila za vreme Trumpove administracije, da se onaj sporazum koji je potpisan u Vašingtonu priprema, a da Evropska unija zapravo ne zna ništa o detaljima. Bitno je da smo pomenuti, kaže spoljnopolitički analitičar Đorđe Bojović, i dodaje da Brisel pokušava da kosovski problem vrati na jedan zajednički evroamerički kolosek. Umesto paralelnog koloseka kao politike kojoj je bio sklon Donald Trump, Evropa očekuje da Biden i njegov tim prate i podržavaju poteze Brisela, ističe Bojović. Administracija sad koja preuzima u Americi vrlo dobro poznaje Balkan, s tim što mislim da postoji pogrešna percepcija kod nas. Znači, ljudi kod nas povezuju demokrate sa 90-ima, sa onim svi što je nasleđe, s tim što ja sam duboko uveren da to neće biti tako. Srbija je drugačija nego što je bila 90-ih, Amerika i svet su drugačiji nego što je bilo 90-ih, i ono što će zapravo biti politika, kako ja to vidim, jeste podržavati ono što Evropa radi na Zapadnom Balkanu. Iako je ovaj dokument prilično načelan, nemoguće je ne postaviti i pitanje rokova za rešavanje pomenutih problema, pogotovo kada je kosovski dijalog u pitanju. Prošle godine je vladalo uverenje da se odnosi Beograda i Prištine mogu brzo rešiti, danas učini se svi manje optimisti i ne pominju vremenske okvire. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.